Položena je vremenska kapsula povodom izgradnje nove fabrike za proizvodnju turbina u Novom Sadu. Obilasku su prisustvovali gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, ambasador Austrije u Srbiji, kao i predstavnici kompanija BMTS Technology i CTP Invest. Mi danas ovdje u industrijskoj zoni Sever 4, pored već postojeće fabrike, dobijamo novu fabriku. I ovo je prava, dobra, sjajna vez za Novi Sad. Ne samo pitanje broja radnih mesta, ovo vam je pitanje ambijenta, ovo je pitanje poruke, ovo je znak da je Novi Sad, da je Vojvodina, naša država Srbija, dobro mesto za ulaganje i investiranje. Dolazi nam jedan od najboljih fabrika u automotiv industriji. Peti na trenutno na svetu proizvođač turbopunjača za motore, za automobile. Sa tendencijom da postane vrlo brzo u prva tri u celom svetu. I ja želim da zaista u ime grada poželim dobrodošlicu Bosch Mahle Turbo Sistemu, BMTS-u. To je velika kompanija. Velika kompanija koja ima velika imena iza sebe i ozbiljne vlasnike, velike renome. I naravno se zahvalim i ljudima iz CTP-a koji su kupili ovu parcelu, koji su verovali ovaj projekat, koji grade ovu fabriku od 24.000 skoro 400 kvadratnih metara. Značajan deo objekta biće opremljen svim potrebnim sadržajima za istraživačke i razvojne aktivnosti, a kompanija BMTS će Novom Sadu doneti 500 radnih mesta. Biće napravljen i razvojni istraživački centar za 50 inženjera i dodatnih 70 fakultetski obrazovanih radnika, dok će 380 ljudi raditi u samoj proizvodnji. Veliko mi je zadovoljstvo što sam u Novom Sadu ovim povodom i što možemo da vidimo gradilište velike kompanije. Naše ekonomske veze su veoma intenzivne i verujem da će se dalje razvijati jer su austrijski investitori zadovoljni uslovima u Srbiji. Objekat buduće fabrike biće ukupne površine 24.350 metara kvadratnih. CTP Invest će direktno investirati u objekat i zemljište više od 15 miliona evra, a planirana vrednost proizvodne opreme je oko 35 miliona evra. Ovaj objekat je prvi objekat koji planiramo graditi u Novom Sadu. Kao što je gospodin gradonačelnik rekao, naša namera je apsolutno jasna. Mi želimo da nastavimo investiciju u Novi Sad, apsolutno verujemo. Mislimo da tu nema, da kažemo, upita vezano za neku, da kažemo, perspektivu. Ovaj projekat je, kako što sam rekao, 24.350 kvadrata, gotovo 400, sa preko 3.000 kvadrata kancelarija, sa research developmentom, sa dodatnim prostorom za proširenje BMTS-a i za dovođenje novih kompanija, tako da ćemo uskoro imati i najavu, da kažemo, novog poslodavca. I eto, samo da pomenem da smo mi u dve godine u Srbiji, CTP kao holandska kompanija, koja ima preko 5,5 miliona kvadrata svojih objekata u svom vlasništvu koje rentiramo našim partnerima. I suštinski ovo je za nas peti projekat za dve godine. Dva su u Beogradu, u regionu Beograda, jedan je u Novom Sadu, jedan je u Kragujevcu. I mi u svim tim gradovima nastavljamo sa investicijama. Kompanija BMTS Technology kao jedan od vodećih proizvođača turbina u svetu je postala novi klijent kompanije CTP Invest. Ugovor između kompanija CTP i BMTS je potpisan početkom jula 2019. godine. Ovde je veliko gradilište. Imamo kancelariju u Novom Sadu sa 5 zaposlenih, a taj broj će se povećavati u narednim mesecima. Izgradnja najmodernije fabrike u Novom Sadu počela je ove godine u avgustu. Radovi bi trebalo da se okončaju do kraja marta 2020. godine, dok je otvaranje CT Park Novi Sad planirano na proleće naredne godine.